Novogradišci, danas u podne živa na termometru u hladu pokazivala je 33 stepena. Mnogi građani su na ulicama samo zato što moraju obaviti svoje neke poslove. Spas od vrućine pronašli su neki u zatvorenom klimatizovanom prostoru ili na nekom kupalištu. Pitali smo građane koje smo zatekli u glavnoj Vidovdanskoj ulici kako podnose ove vrućine. Ne volim klimu, malo je škodljiva za zdravlje, ali u krajnjem slučaju ako mora onda i upotrijebimo. Pa je vaše rješenje, osim ako nije u klimatizovanom prostoru, šta još pronalazite, gdje pronalazite neko rješenje za ovako visoke temperature? Pa kući bazen, inače i gradski bazen što mi nemamo nažalost, malo voća više, povrća, laganija ishrana i hladovina. Prostorije su klimatizovane, a ako nije to, onda uvijek uz neku rijeku, šumarak, na selo. Vidimo, evo već je podne, a vi šetate ulicama grada. Pa dobro, ovo sad moram poslovno. Evo šta, i tu biram hlad. Ja inače super podnosim vrućine. Ja sam otporna na vrućinu. Kako se rashlađujete inače? Pa sa ventilatorom, a inače on teško podnosi. Ja nisam baš. Vi ne podnosite? Ne podnosim baš, nije mi ovaj. Tako imam srčane probleme i tako. I čovjek u godinama, preko 78 banki razmijeno. Kako se ponašate, izbjegavate vrućinu? Ja izbjegavam vrućinu. Mažem se sa ovim faktorom 50, zašta? Na visokim temperaturama najteže je onima koji moraju raditi posebno na otvorenom. Iz Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske upućen je apel svim poslodavcima da zbog toplotnog talasa sa temperaturama i do 40 stepeni izvrše preraspodjelu radnog vremena. U komunalnom preduzeću Gradska čistoća Gradiška svoje poslovanje prilagodili su temperaturama kako bi zaštitili zdravlje svojih zaposlenih. Gradska čistoća radno vrijeme u toku ljetnog perioda organizuje od 6 do 1, tako da se izbjegnemo te neke veće temperature, a što se tiče organizovanja posla, kada su baš izuzetno visoke temperature, biramo da uglavnom se održava zelenilo u nekim parkovima i takvim dijelovima grada, a košenje ulica u jutarnjim časovima da i svi izbjegnu velike vrućine. Želio bih samo da dodam da u toku ljetnog perioda kad je povećan obim posla i da su veće temperature, da je firma svojim radnicima obezbijedila dodatnu vodu i zaštitnu opremu kako bi ove temperature lakše podnijeli i kako se radi što bezbjednije i lakše obavio. Za područje cijele Bosne i Hercegovine upaljeno je narandžasto upozorenje zbog visokih temperatura. Ljekari savjetuju izbjegavanje direktnog izlaganja suncu u periodu od 10 do 18 časova. Hronični bolesnici moraju redovno da uzimaju terapiju, preporučuje se uzimanje dovoljne količine tečnosti i konzumiranje lakše hrane. Do srijede 19. jula očekuje se sunčano vrijeme sa maksimalnom temperaturom vazduha do 40 stepeni, koja će od četvrtka 20. jula biti par stepeni niža, a osvježenje će, prema prognozi meteorologa, uslijediti za 7 dana od 24. jula.